Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jasenica za četvrtak, 25. januar. Moje ime je Svetlana Savić. Ministarka rudarstva i energetike u Vladi Republike Srbije Dubravka Đedović-Handanović je juče prilikom posete opštini Smederevska Palanka izjavila da će ministarstvo sredinom februara raspisati novi javni poziv u okviru nacionalnog programa energetske sanacije objekata od javnog značaja u jedinicama lokalne samouprave, što će, kako je naglasila, biti prilika za sve samouprave sa pripremljenim projektima i obezbeđenim sredstvima da konkurišu i urede javne objekte na svojoj teritoriji. Direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio da se kod decembarskih računa za gas, na kojima stoji stavka duga iz oktobra, što je zbunilo potrošače koji su račun za oktobar platili, radi o knjigovodstvenoj zavrzlami, nastaloj zato što pošta nije radila, i dodao da će rok za plaćanje biti produžen do 31. januara, a niko od potrošača neće biti oštećen. Elektroprivreda Srbije obračunala je od 20 do 40% popusta domaćinstvima koje su uštedila potrošnju električne energije u novembru 2023. godine, a čak 20,1% domaćinstvima ostvarilo je najveći popust jer su smanjili potrošnju za više od 30%, objavljeno na sajtu EPS-a. Gotovo svako drugo domaćinstvo u Srbiji ostvarilo je uštedu električne energije u novembru prošle godine, a oko 1,63 miliona domaćinstava uštedilo je najmanje 5% električne energije u odnosu na isti mesec u prethodne dve godine. Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković izjavila je da je u okviru programa za razvoj do 2027. godine, koje je predstavio predsjednik Aleksandar Vučić, predviđeno da se subvencije za poljoprivrednike svake godine uvećavaju za 10%. U programu Srbija 2027 je da povećavamo subvencije za poljoprivrednike svake godine minimum 10% i idemo u tom pravcu. Ukoliko bi bilo velikih turbulencija, daćemo i više. U svakom slučaju, pratimo sve, imaju sigurnost, transparentnost i znaju tačno na što mogu da računaju. Još u decembru su znali za ovu godinu i onako kako smo obećali, do sada tako sve ide, rekla je Tanaskovićeva. Nakon više decenije, opština Smederevska Palanka je u budžet uvrstila podsticaj subvencije za poljoprivredna gazdinstva. Ukupan iznos opredeljenih sredstava za 2023. godinu iznosio je 4,5 miliona dinara za nabavku opreme i mehanizacije za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu i 1 milion dinara za regres za priplodni materijal. Ovim podsticajima opština Smederevska Palanka nastoji da unapredi stočarsku proizvodnju u opštini, što će se nastaviti kao prakse i u 2024. budžetskoj godini. Opština Smederevska Palanka izdvojila prošle godine 5,5 miliona dinara za razvoj ruralni i za pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Sredstva su bila opredeljena za razvoj stočarstva, tako da smo mi napravili taj jedan program koji je ministarstvo stvorilo, da smo opredelili 4,5 miliona za sredstava za kupovinu nove mehanizacije u stočarskoj proizvodnji i 1 milion dinara za reproduktivni materijal, to jest osemenjavanje. Imali smo veliki broj zahteva, ja mislim opet da se ne pričam kakva je situacija finansijske prirode, koliko je ljudi podnelo, samo mislim da je za repromaterijal iskorišćena sva sredstva, dokle za kupovinu nove mehanizacije nisu iskorišćena sva sredstva iz budžeta opštine za što se tiče poljoprivrednih proizvođača. Jako lepa stvar, nadam se da će i ove godine iz budžeta biti izdvojeno više sredstava nego ove godine, da mi apelujemo na naše poljoprivredne proizvođače koji se bave stočarstvom i mislim da će se i ove godine apsolutno ići na to da se stavi akcenat na stočarsku proizvodnju, da se poveća malo iznos i za reproduktivni materijal i da se poveća iznos za kupovinu nove mehanizacije i olakšati cijeli taj proces stočarske proizvodnje kod naših poljoprivrednih proizvođača. Negde polovinom januara iz lokalne samouprave je najavljeno da je krenula isplata i ovog regresa i ovih sredstava za nabavku mehanizacije, pa eto, nadamo se da će svi oni koji su konkurisali, koji su dobili sredstva, dobiti novac na svoje namenske račune. Tako je. To je procedura koja mora da se ispoštuje. Tako je, naši poljoprivredni proizvođači, svi koji su podneli zahteve prvo da bi došli do novca, to je da bi opština njima isplatila ta sredstva za koje su konkurisali i podneli zahteve, prvo moraju dobiti rešenja na kućnu adresu. Kad se dobiju rešenja, izvesno je posle toga da će iz budžeta opštine se pustiti sredstva našim poljoprivrednim proizvođačima.
PIO fond je podsjetio korisnike da je rok za prijavu za besplatnu rehabilitaciju danas 25. januar. Rehabilitacija će trajati 10 dana, potrebno je ispuniti određene uslove. Rang lista onih penzionera koji ispunjavaju uslove za upućivanje na rehabilitaciju objavljuje se 24. radnog dana od datuma isteka oglasa, što je 1. mart. Prigovori na rang listu mogu se podneti nadležnoj komisiji u roku od 5 radnih dana od dana objavljivanja rang liste na oglasnoj tabli, tačnije od 4. do 8. marta. Komisija mora da u roku od 5 dana razmotri prigovore koji su podneti, da obavesti podnosioce prigovora i utvrdi konačnu rang listu korisnika penzije koji su ostvarili pravo na rehabilitaciju. U skladu s tim, konačna rang lista će biti objavljena 14. marta, nakon čega će uslediti i prvi pozivi korisnicima za upućivanje na oporavak. I ove godine se u osnovnim i srednjim školama širom Srbije obeležava Dan srpskog prosvetitelja Svetog Save. Centralna manifestacija u opštini Smederevska Palanka, petu godinu zaredom, biće održana sutra 26. januara u Velikoj sali Skupštine opštine sa početkom u 18. časova. Domaćin je osnovna škola Heroj Ivan Mukera i svaku obrazovnu ustanovu biće upriličena sečenja slavskog kolača i održan prigodan program. Ovo je već peta godina kako mi prosvetari Smederevske Palanke imamo jednu zajedničku Svetosavsku akademiju koju organizujemo na takav način da možemo da predstavimo ono najbolje i ono u našim školama što je najreprezentativnije, odnosno pre pet godina koleginica, moram pomenuti koleginicu Jelenu iz Goloboka, direktorku, ona je tu ideju u stvari iznala pred nas i mi smo se sasvim složili da bi to bilo lepo da na ovakav jedan način obeležimo našu školsku slavu i da time pokažemo prosto jedno jedinstvo svih obrazovnih ustanova na teritoriji naše opštine. Evo da se sad malo upoznamo, ja sam rekla dva puta će biti obeležen Savin dan kao ova centralna akademija, ali i u svakoj školi ponaosob. Kako će zapravo sve to izgledati s obzirom na to da ste vi i tekako uključeni u obeležavanje? Tako je. U petak u 16 časova bit će organizovana zajednička akademija svih škola Palaničke opštine u Velikoj sali opštine i učestvovaće, kao što smo već rekli, sve škole Palanačke opštine, a u subotu 27. januara će u svakoj školi, pretpostavljam, biti obeležen Sveti Sava, onako kako dolikuje, uz molitvu i sečenje kolača slavskog. Svakako treba organizovati sve, treba uklopiti, svaka škola ima svog predstavnika na ovoj zajedničkoj akademiji, pa ipak je to malo zahtevan poduhvat i posao za vas. Posao je bio onako obuhvatan, ali zahvaljujući dobroj saradnji sa kolegama iz svih škola, uspeli smo da to sprovedemo u delo. Nadamo se da će to biti i lepo predstavljeno u petak. Putem društvenih mreža smo uspeli da se izdogovaramo. Svaka škola je poslala po jednu tačku i to će biti predstavljeno, to je uklopljeno u jednu celinu, nadamo se da će biti sprovedeno onako kako smo zamislili, s obzirom na to da nemamo mogućnosti baš da se okupljamo često i da održavamo probe, zbog toga što tu ima i učesnika iz okolnih sela, pa je naporno deci i da pohađaju nastavu i da dolaze na te probe, tako da ćemo u petak sve to onako odraditi, i generalnu probu i svečanu akademiju. Ministarstvo turizma i omladine raspisalo javni konkurs za dodjelu subvencije i transfera za finansiranje projekata razvoja turizma u ovoj godini, na koji zainteresovana preduzeća i organizacije mogu da se jave do kraja septembra. Sredstva su namenjena za izradu planske i projektne dokumentacije, uređenje građevinskog zemljišta, izgradnju ili unapređenje postojeće komunalne infrastrukture kao osnove za razvoj turističkih kapaciteta i sadržaja, zatim uređenje javnih površina te izgradnju i uređenje hidrotehničkih objekata u cilju razvoja nautičkog turizma. Bespovratna sredstva će se davati iz uređenje zemljišta namijenjenog opštoj rekreaciji, nabavci prateće opreme kao što su ski staze, pešačke i slične staze, za rekonstrukciju, izgradnju i opremanje turističke infrastrukture i objekata od posebnog značaja za funkcionisanje i razvoj turizma, kao što su vizitorski centri, turistički infocentri, kao i postavljanje turističke signalizacije i infopultova.
Iz sporta, fudbaleri Jasenice 2017. iz Smederevske Palanke počeli su pripreme za prolični deo sezone u Podunavskoj okružnoj ligi i sada je jasno da će imati znatno jači tim u odnosu na protekli period. Posle Aleksandra Tackovića, Miliša Petronijević i Nemanje Perića, još jedan kvalitetan fudbaler se vratio na gradski stadion i u matični klub. To je Lazar Petrović, talentovani igrač koji dolazi iz Zonaša Šumadinca iz Natalinaca. Prethodno je nosio dres Orlova iz Jasenova, Mladenovca, Smedereva i Radničkog iz Novog Beograda. Lazar je bio vrlo zapažen futsaler u klubu malog fudbala Partenon iz Smederevske Palanke. I na kraju o vremenu, u petak sunčani period uz malu do umerenu oblačnost. Uveče oblačenje sa severozapada odnosi prolaznu kišu noći ka suboti. Jutarnja temperatura od -4 do -3, maksimalno od 6 do 11 stepeni. U subotu ujutru na severu Srbije razvedravanje kiše i susnežica u nižim predelima centralne i južne Srbije. Padavine prestaju sredinom dana. U nedelju promenljivo oblačno, maksimalne dnevne temperature u rasponu od 3 do 7 stepeni. U ponedeljak i utorak postepeno toplije. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji.